Danas obeležava Svetski dan stanovništva. Ministarstvo za ljudski i manjinska prava i društveni dijalog Vlade Republike Srbije saopštilo da se svake godine 11. jula obeležava Svetski dan stanovništva kako bi se skrenula pažnja na neke od gorućih izazova i pitanja sa kojima se suočava populacija na globalnom nivou. Ovaj dan ustanovile su Ujedinjene nacije 1987. godine povodom rođenja 5 milijardi stanovnika planete Zemlje. Broj stanovnika na našoj planeti u novembru 2022. godine prešao je 8 milijardi, a predviđena su da će do sredine ovog veka 2050. na svetu živjeti 9,7 milijardi ljudi. Što se Srbije tiče, prema posljednjem popisu stanovništva, proces demografskog starenja vidljiv je u rastućem delu starih u ukupnom stanovništvu sa prosječnom starošću od 43,8 godina, što nas svrstava među najstarije u Evropi. Počela isplata pomoći za porodice čiji su stambeni objekti oštećeni u julskim poplavama. Prvi iznosi državne pomoći isplaćeni su za poplavljene stambene objekte u Kragujevcu i Kraljevu, s obzirom na to da su ove dve lokalne samouprave prve privele kraju postupke koji po zakonu prethode isplati pomoći. Bespovratna materijalna pomoć građanima isplaćuje se nakon što lokalna samouprava dostavi Ministarstvu za javno ulaganja pravosnažna rešenja o materijalnoj pomoći za obnovu kuća oštećenih u poplavama. U zavisnosti od utvrđenog stepena nanete štete isplaćuje se nadoknada od 200 do 800 hiljada dinara. Ministarka rudarstva i energetike Vlade Republike Srbije Dubravka Đedović na jučerašnjoj svečanoj akademiji Saveza inženjera i tehničara Srbije, na kojoj je obeležen dan rođenja Nikole Tesle i nacionalni dan nauke u Srbiji, navela podatak da je u narednih 10 godina u energetski sektor Srbije potrebno uložiti približno 15 milijardi evra. Ministarka Đedović rekla je da je novi investicioni ciklus u oblasti energetike prilika za mlade inženjere da u svojoj zemlji rade na velikim projektima. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo da će tokom letnje turističke sezone o našim građanima koji se odluče da godišnji odmor provedu na Crnogorskom primorju zajedno sa kolegama iz Crne Gore brinuti i srpski policajci. U saopštenju se navodi da će naši policajci biti na raspolaganju građanima 24 časa u slučaju da imaju neki problem. U osnovnoj školi Radice Ranković u Lozoviku, koja je jedina verifikovana ustanova na području opštine Velika Plana za obrazovanje odraslih, školska godina završena i za odrasle kroz tri ciklusa. U trećem ciklusu bilo je 15 polaznika 7. i 8. razreda, a 9. izašlo na završni ispit. U školi u Lozoviku proteklih 10 godina 130 odraslih polaznika završilo je na ovaj način osnovno obrazovanje. Sutra 12. jula Crveni krst Velike Plane organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija se sprovodi u autobusu dobrovoljnog davanja krvi od 10 do 16 časova, a svim davocima kao znak pažnje na poklon majica i ulaznice za gradski bazen. Sutra uveč u Velikoj Plani u pozorišnoj sali u Starom selu počinje 24. festival male eksperimentalne scene MAEX. Program će trajati do 16. jula. A program počinje svake večeri od 20 časova. Ovogodišnji MAEX otvara predstava Ruženje naroda, Centar za kulturu Despotovac. Republički hidrometeorološki zavod upozorio na veoma toplo vreme. Danas maksimalna temperatura do 36 stepeni i visoka vrednost UV zraka 7,10. Sutra i u četvrtak još toplije, lokalno i do 40 stepeni. Narandžasti meteo alarm koji označava opasno vreme danas je na snazi u Sremu, Beogradu, Zapadnoj Srbiji, Šumadiji, Pomoravlju, Istočnoj i Jugoistočnoj Srbiji.